pra você, Caio. Fala mesmo. Tá bom, pô, mano, check. Olá, cop. Check, check. Check, Caio, mané. Dobra. Dobra. Super. Bravo. Czekaj, aż się on... A, dobra, masz. Ko bi reka na uzarganu jebote. Pademi. Go on. Fala, amida. Vidi kako se... Gle, udice što se napravila, alo. Bloody hooks, a?
poštovani pratioci, želim vam sve najbolje u novoj 2021. godini. Kao što sam i obećao, na 20.000 subscribera dajemo novi giveaway. U pitanju je mašinica Shimano FX C3000. Jako lijepa mašinica. Znači, prenos je 5.0:1. 8,5 kila je nosivost. Njena težina je 250 grama i ima 3 ležaja. Nadam se da će neko od vas biti srećne ruke i dobiti ovu lijepu mašinicu. Uz nju također darujem i ove dvije duo varalice. U pitanju je Ryuki 110S i Tide Minnow Slim 140. Oba su natural design, jedan je sardina, a drugi je cipov. Još jednom koristim priliku da vam čestitam novu godinu i sve najljepše u novoj 2021. godini sa puno ulova. Evo, nažalost, kao što možete da vidite, nalazim se u kolima jer je kiša prekinula moj ribolov. Što se tiče nagradne igre, potrebno je da zapratite Montenegro YouTube kanal, da ostavite komentar ispod ovog videa i izvlačenje će se obaviti 16. januara. Srećno svima i vidimo se uskoro.